Od ovog proleća Kragujevac dobija još jedno mesto okupljanja stvaralaca, tako se bar očekuje. U modernom ambijentu, izgrađenom po modelu Šumadijske kuće u Karađorđevoj ulici, likovnoj, književnoj, muzičkoj publici predstavljaće se lokalni i autori pristigli van granica Šumadije. Pored poetskih večeri, promocija knjiga ili izložbi, replika kuće ima i prostor namenjen degustaciji ovdašnjih vina. Član Gradskog veća za kulturu Miljan Bjeletić kaže da sadašnja generacija Kragujevčana se odužuje Đuri Jakšiću za njegov umetnički doprinos srpskoj kulturi. Izgradnja kuće Đure Jakšić je u toku. Po planu izgradnje, sadašnjem planu i dinamici izvođenja radova, objekat bi trebalo da bude završen u prvoj polovini maja meseca. Ukoliko ne bude nekih nepredviđenih vremenskih neprilika, do tog vremenskog roka biće objekat i u potpunosti opremljen. To u praksi znači da će biti savremen multifunkcionalni prostor. Dakle, već je urađeno idejno rešenje unutrašnjeg dizajna te prostorne celine. Nakon toga sledi dobijanje upotrebne dozvole. Dakle, komisija će biti verifikovana od strane gradskog veća, koja bi trebalo nakon završetka radova da uradi projekat izvedenog stanja. To zapravo znači verifikacija da li je projekat urađen i izgrađen objekat u skladu sa planom izgradnji i ukupna investicija ove izgradnje ovog objekta je oko 30 miliona dinara. Jedna od neponovljivih ličnosti iz srpske umetnosti 19. veka, Đura Jakšić, živeo je siromašno, umetnosti ostavio prebogat opus. Slikar, pesnik, pripovedač, dramski pisac, učitelj i bojem tokom života u kući čija se replika gradi, predavao je u školama u Sabanti, Rači kao i prvoj gimnaziji. Sa mnogočlanom porodicom Đura Jakšić je stalno živeo u oskudici i teško je izdržavao. Pritisnut porodičnim obavezama i dugovima, bolestan Đura Jakšić imao je težak hod kroz život. Razočaran u ljude, nalazio je utehu umetničkom stvaranju, pesničkom i slikarskom. Bio je nežan, iskren drugi, bolećiv otac, ali i u mračnim raspoloženjima razdražljivi jedak. Njegova bolna, plahovita lirika veren je izraz njegove intimne ličnosti, tragične i boemske. Obole od tuberkuloze u dugovima, gonjen je i otpuštan iz državne službe. Smrt ga je zatekla na položaju korektora državne štamparije u Beogradu 16. novembra 1878. godine. Sahranjen je na Tašmajdanskom groblju, a potom na Novom groblju u Beogradu. Tačno 140 godina posle njegove smrti, Narodni muzej, koji inače čuva bogatu zbirku Đurinih radova, njegovu Devojku u plavom izabrao je za simbol obnovljenog Nacionalnog muzeja. 141 godinu posle Đurinog vremena Kragujevac će otvoriti vrata kuće koja čuva uspomenu na najpoznatijeg srpskog boema.